U budžetu za 2020. godinu iznos za poziciju podrška primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji bio je planiran u iznosu od 4,5 miliona konvertibilnih maraka, a evo, nakon situacije sa pandemijom, proglašenja stanja nesreće, vlada Tuzlanskog kantona izišla sa paketom mjera prema zdravstvu, privredi i poljoprivredi, gdje je uz privredu, gdje je dakle, definisan iznos od 20 miliona konvertibilnih maraka kroz razne programe pomoći privredi i uposlenicima u realnom sektoru. Dakle, oblast poljoprivrede je naglašena sa znatnim iznosom u odnosu na prvobitni plan. Tako da smo kroz uštede, kroz rebalans budžeta, sa uštede koje smo postigli od 8,1 miliona konvertibilnih maraka, odlučili da poljoprivredu pomognemo sa dodatne 3,5 miliona konvertibilnih maraka, tako da je program podrške poljoprivrednoj proizvodnji i današnji usvojen, dakle, program bi vlada, dakle, dala konačni sud, predviđen u iznosu od 7 miliona konvertibilnih maraka, s tim da, uz jednu napomenu, postoji 600.000 konvertibilnih maraka podrške sa nivoa federacije, gdje taj transfer se desio nekako početkom godine i ta sredstva će, evo, u narednom periodu također biti pretočena u određene programe kada je u pitanju, evo, poljoprivreda na našem kantonu.